U želji da se pokaže kako trijumfuje humanost na delu, ali i širi bratstvo i jedinstvo, u nadiji da nećemo da zaboravimo i da se setimo najznačajnijih momenata u istoriji našeg naroda i neraskidivih veza sa bratskim ruskim narodom, u Raški je prošle godine, decembra meseca, formirano društvo srpsko-ruskog prijateljstva pod nazivom Duša. Oni danas broje 50 članova, koji još jednom pokazuju zašto ne smemo zaboraviti da su Rusi između ostalog učestvovali u izgradnji puta Kraljevo-Raška, a da je Vladimir Putin proglašen za počasnog građanina opštine Raška i da su temelji ovakvog prijateljstva i saradnje sazdani od neraskidivih niti. U nedelju 17. jula Udruženje Duše je proslavilo svoju slavu, ali i sećanje na svetog mučenika cara Nikolaja Romanova i njegovu porodicu. Sečenje slavskog kolača obavljeno je u porti hrama Svetog Save u Supnju. Srpski narod osjeća veliku zahvalnost prema Rusiji, svom prirodnom savezniku. Krsna slava našeg udruženja je posvećena velikom ruskom caru i velikom prijatelju srpskog naroda, svetom mučeniku Nikolaju Romanovom. Ono što je posebno bitno da se na današnji dan setimo jeste jednog hrišćanskog života samog ruskog cara Nikolaja Romanova, kojim je zadužio srpski narod u samoj istoriji prethodnom periodu, a to se pre svega odnosi i na one poznate događaje iz Prvog svjetskog rata, pa samim tim mi nismo ni uzeli slučajno da proslavljamo slavu posvećenu ovom ruskom caru. Inače, ono na što bih se posebno osvrnuo jeste neki živopis ruskog cara Nikolaja, jeste da je bio posljednji iz velike loze Romanova, koja je vladala Rusijom od 1613. godine, inače posljednji u tom periodu. I ono što je posebno tragično jeste da je današnji dan, kada je i Ruska crkva i Moskovska patrijaršija proglasila ruskog cara za svetitelja, jeste da je na današnji dan u Jekaterinburgu i pogubljen od strane bolševičkih vlasti. Društvo srpsko-ruskog prijateljstva Duša još nema godinu dana postojanja, ali će u decembru proslaviti svojevrstan jubilej. Evo šta žele i čemu će težiti u narednom periodu. Kao domaćin prve godine proslavljanja ove krsne slave, posebno mi je drago da ostvarimo i vrstu kontakta, poštovanja i saradnje između srpskog i ruskog naroda kao jednog bratskog naroda koji vekovima postoji među dva veoma bliska i jedinstvena slovenska naroda. Ono mene što posebno raduje jeste da je ovaj narod i ovaj položaj ovde gde se danas razume i sama Raška veoma bitna po pitanju svega toga i danas bi se osvrnuo i na činjenicu da je sadašnji predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin i počasni građanin našeg grada, tačnije 2008. godine proglašen za počasnog građanina. Inače, kroz istoriju brojni Rusi, posebno Belogardejci, su učestvovali na izgradnji i nama bliskog puta između Kraljeva i Raške, tako da možemo reći da je istorija saradnje srpskog i ruskog naroda što se tiče Raške veoma bliska i veoma karakteristična. Mi ćemo, eto, s razmjerno svojim mogućnostima ove godine proslaviti slavu, da kažemo, u nekom jednom prijateljskom ambijentu i uopšte u samom udruženju, nije ništa što, ali u nekom narodnom periodu se nadamo da će i aktivnosti udruženja biti veće i uopšte bolje. Samim tim, zahvalio bih se još jedan put svim članovima udruženja koji su danas prisustovali, zahvalio bih se i građanima opštine Raške i ujedno bih čestitao praznik svim građanima opštine Raške i pozvao ih da se priključe radu našeg udruženja.